U pilot projektu Kancelarije za mlade za stručno osposobljavanje, koje će im pre svega pomoći kod samozapošljavanja, ali i kod poslodavaca u privatnom sektoru, učestvovalo je 70 mladih. Njima su danas svečano uručeni licencirani sertifikati za 7 zanimanja. Program koji je trajao 6 meseci kao partneri u edukaciji pomogli su uspešni privatnici, a finansijska sredstva su obezbedili Ministarstvo omladine i sporta i opština Vrnjačka Banja. Lokalna samouprava je na čelu sa Kancelarijom za mlade, gde ovom prilikom moram da pohvalim Sanju i Mariju, koji zaista odgovorno rade svoj posao, aplicirala ka određenim ministarstvima, dobili su određena projekat i učešće opštine Vrnjačka Banja je 420.000 dinara, a Republika Srbija nam je dala 1.900.000 dinara. Ovo se zaista pokazalo kao jedan izuzetan, slobodno možemo reći, pilot projekat, imajući u vidu da već imam saznanja da su određeni polaznici našli svoje uhlebljenje nakon završetka ovog kursa i u razgovoru sa Marijom, Sanjom, ovim mladim ljudima danas, došli smo do zaključka da sa ovakvom jednom praksom trebamo da nastavimo i u narednoj godini i mi kao lokalna samouprava ćemo tu biti na raspolaganju. S obzirom da je ovo treća godina kako važi zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, sertifikati kao karta za privatni sektor dobijaju na značaju. Da nisu samo papir za koji su mladi učili 6 meseci, govori spremnost lokalne samouprave da im davanjem olakšica pomogne da otvore privatne radnje. Taj potez je u skladu sa ekonomskom politikom vlade Srbije. Opština Vrnjačka Banja trenutno ima važeću odluku da svi oni mladi ljudi koji otvore svoju firmu, svoje preduzeće, mogu naredne 2 godine da računaju na porez na zarade koji je prihod lokalne samouprave u iznosu od 77%, dakle mi njih oslobađamo naredne 2 godine i mislim da je to adekvatna pomoć i mi smo se dogovorili zajedno sa našim predstavnicima u okviru Kancelarije za mlade da je u 2018. godini kroz budžet Kancelarije za mlade osmislimo dodate subvencije koje su neophodne, a sve u cilju da olakšamo taj početak koji složit ćete se sa mnom i najbitnijim. Mlade koji su danas dobili licencirane sertifikate interesovali su javni radovi i program za pripravnike Prva šansa. Zamenik predsjednika opštine ih je obavestio da javni radovi više nisu u nadležnosti lokalne samouprave, već Nacionalne službe za zapošljavanje, a da će opština, kao što to radi već 5 godina, i dalje sprovoditi Prvu šansu koja mladima daje mogućnost da po završenom fakultetu steknu prvo radno iskustvo. Složit ćete se sa mnom da je fakultet i diploma ulaznica za život, a da onda realna suočeljavanja sa problematikom prirodom poslova nastaju kada započnu neki svoj prvi radni odnos da imaju. Na ovaj način oni godinu dana stiču neka određena iskustva i mogu da budu spremni sutra dan da kao potpuno obučeni kadrovi nastave svoj rad u privatnom sektoru ili nadamo se da će u nekom trenutku biti ukinuta zabrana zapošljavanja pa će moći da pronađu svoj posao i u javnim ustanovama. Mi ćemo se dakle truditi da i u 2018. godini nastavimo sa tom praksom, obezbedili smo određena sredstva u budžetu i te neke procedure ćemo započeti krajem februara meseca i već u martu mesec ćemo primiti nove pripravnike. Planirano je da u okviru programa Prva šansa 2018. bude primljeno 25 pripravnika. Ukoliko se stvore uslovi, odnosno ukoliko se poklope interesi javnog i privatnog sektora sa profilima mladih kadrova, taj broj bi mogao da bude i veći.